Dobrodošli na kanal Učim. Ja sam Biljana Kordić, ovo je predmet saobraćajna infrastruktura, 41. čas. Današnja tema je autobaze za održavanje puteva, sadržaj, kapacitet i izbor lokacije. I ovom lekcijom praktično završavamo autobaze. Ono što znamo definitivno je da osnovni putni pravci čine okosnicu celog saobraćajnog sistema i istovremeno imaju investiciono najznačajnije zahteve. Zbog toga su objekti i oprema za održavanje zapravo sastavni deo najvažnijih puteva i imaju isti značaj i važnost kao, na primjer, raskrsnica. Izuzetno su važni. Kod najviših kategorija puteva, naročito autoputeva, za preporuku je dosledno poštovanje sledećih principa. Dakle, ovako, vangradski put visokog funkcionalnog ranga je linijski sistem koji mora celom dužinom biti pokriven bazama za održavanje. Sledeća stvar, osnovni zadatak baze je kompletno zimsko i letnje održavanje svih elemenata i objekata pripadajuće jedinice deonice puta. Sva oprema u okviru baze isključivo se koristi za njene zadatke, a potpuna ispravnost vozila i priključnih uređaja je obavezna. Takođe je važno, pored osnovnih zadataka, baze za održavanje preuzimaju i druge funkcije kao što su primanje informacije od korisnika sa internih telefonskih veza duž trasa, znate da ima svugde telefona na savremenim autoputevima, i intervencije, bilo direktne ili posredne u skladu sa njihovim potrebama, na primjer izvlačenje vozila koji u kvaru, hitna pomoć, policije itd. Zatim kontrola, prikupljanje i primarna obrada naplate putarine i baza za održavanje je sastavni deo puta i mora organizaciono pripadati instituciji zaduženoj za eksploataciju te putne praktično deonice. Klasifikacija baza za održavanje puteva podrazumeva 3 ranga. Postoje takozvane centralne baze koje su locirane u središtu putne mreže, a pored održavanja pripadajuće jedinične deonice ili dela, naravno, putne mreže kod mrežnog sistema, imaju uvećane zadatke kao što su, na primjer, obnavljanje horizontalne signalizacije, pregled i održavanje osvetljenja, inspekcija mostova, tunela, potpornih zidova i sl. Na više jediničnih deonica, odnosno više delova putne mreže, prikupljanje i obrada naplate putarine na širem području, veze sa javnim službama, hidrometeorološka, obuka kadrova, nabavka, lagirovanje rezervnih materijala, veće opravke voznog parka, određenih jediničnih baza itd., odnosno podređenih jediničnih baza. Te centralne baze pokrivaju 5 do 10 osnovnih manjih baza, odnosno pokrivaju negde od 200 do 400 km autoputeva punog profila ili dužinu drugih puteva koja odgovara prethodnoj površini kolovoza. Osnovne baze pokrivaju samo jednu takozvanu jediničnu deonicu autoputa, recimo dužine od 50 do 70 km ili 60 do 80 km ostalih kategorija puteva kod linijskog sistema. To jest odgovarajuću površinu kolovoza puteva nižeg ranga kod mrežnog sistema uz uslov da prosečni radijus područja iznosi oko 50 km. Sad, ako se baza nalazi u presecištu 2 autoputa, formira se dvostruka osnova baza za 2 jedinične deonice. Udvostručuju se samo oni delovi koji zavise od ukupne dužine deonice. Garaže za vozila zimske službe, magacini, opreme i materijala, prostorije za zaposlene itd. Posebni punktovi kao ispostav, na primjer punktovi za zimsko održavanje na kritičnim mestima, tamo gde su neki visoki prevoji, veći podužni nagib i slično, gde je neophodna izuzetno brza intervencija sa većom verovatnoćom pojave snega, na primjer. Smanjeni program obuhvata priručna skladišta soli, agregate, garažiranje 2 do 4 vozila zimske službe. Ovoj kategoriji pripadaju punktovi održavanja objekata, na primjer kad su neki dugački tuneli ili mostovi koji zahtevaju neku specijalnu opremu ili drugačiju strukturu radne snage.
Za izbor lokacije baze za održavanje neophodno je kroz proces projektovanja uskladiti sledeće osnovne zahteve, a to su dužina deonice, jedinična deonica održavanja iz osnovne baze iznosi 50 do 70 km za autoputeve, a 60 do 80 za ostale kategorije puteva. Odnosno, kod održavanja dela putne mreže nižeg ranga teži se da se baza za održavanje bude približno u centru kružnice, radijusa oko 50 km. Ove vrednosti su proizašle iz graničnih kapaciteta posipača soli, standardnih količina za posipanje grama po metru kvadratnom, zahteva za brzom i učestalom intervencijom i brzim uklanjanjem snega, na primjer pri brzini kretanja od 20 do 30 km na čas. Klimatski i meteorološki uslovi su najbitnije, zahtevaju različite opremljenosti baze. I blizina naselja omogućava da se ne grade stambeni objekti za zaposlene, a može se organizovati kućno dežurstvo kao rezerva stalnom dežurstvu u okviru baze. Ovaj kriterijum je veoma značajan za centralne baze sa bitno širim programom, na primjer koji ima obuku kadrova i većim brojem stručnih radnika itd. Zatim, mogućnosti opremanja komunalnim instalacijama, na primjer kanalizacija, voda, struja, telefon, grejanje itd. je značajan kriterijum pošto se samo neke mogu izvesti kao lokalni sistem. Bitno je obezbediti neophodno telekomunikacijne veze sa spoljnim sistemima. Blizina urbanizovanog naselja predstavlja prednost lokacije i u pogledu jednostavnijeg komunalnog opremanja ekološki kriterijumi izbora lokacije su bitni jer niz aktivnosti u okviru baze ugrožava životnu sredinu, pre svega površinski podzemne vode. Stoga se baze ne smiju locirati u područjima zaštite izvorišta voda za piće, a uvek treba predvideti tehničke mere zaštite, na primjer separatore ulja, zatvorne sisteme kanalisanja sa kontrolnim ispuštanjem otpadnih voda itd. Granice jediničnih deonica kod linijskog sistema moraju se poklapati sa tačkom na koje je moguće okretanje vozila za zimsko, dakle neke vanstandardne širine zbog one prikolice ako vuče sa solju, odnosno letnje održavanje bez hitnijeg ometanja saobraćaja uz naravno puni nivo bezbednosti. Ovo je bilo sve za današnju lekciju, nadam se da će vam koristiti. Do sledećih lekcija, vidimo se!